Poštovani gledalci televizije 777, ljubitelji mini futbala, gledat ćete u narednom periodu sve ono najinteresantnije što se dešavalo na meču 15. kola mini futbal Podgoričke lige između ekipa Graničar Impek i Pangraf Stabilo. Na samom startu vidite neke interesantne kadrove, između ostalog i braću Bošković koji su u prvom dijelu sezone nastupali za Graničar Impek, zatim Radomana Vučetića koji je bio delegat na ovom susretu, a naravno evo konačno i ekipa Graničara i Pangraf Stabilo. Ovo je jako interesantan duel, mogao je bude jako značajan u borbi za play-off obzirom da su obje ekipe u A grupi ispod crte. Graničar je do ovog 15. kola uspio da sakupi 16 bodova, Pangraf Stabilo 13. Graničar bi pobjedom ušao u play-off zonu, a Pangraf Stabilo triumfom došao na samo korak od nje. Inače, u A grupi jako interesanta situacija, praktično sve ekipe i dalje su u konkurenciji za play-off. Prelazimo na predstavljanje igrača. Za Pangraf Stabilo na spisku su Aleksandar Markuš, golman, zatim Batica Korać, Budimir Antić, golman. Sa brojem 7 na ovom meču nastupao Filip Vulić, Ivan Bojanić je branio na ovom susretu za Pangraf Stabilo. Zatim su tu Ivan Mugoša, Luka Čabarkapa, vidjet ćete, on ne nosi broj na dresu. Broj 4 Marko Barjaktarević, zatim je tu Miljan Vukotić, sa brojem 15 je nastupao Mirko Uskoković. Nikola Marković, sa brojem 8 igrao Nikola Mišurović, zatim je tu Nikola Pejović, sa brojem 11 Petar Mugoša koji je kapitan ekipe i Vladimir Radulović koji nije uzeo učešće na ovom meču. Na spisku igrača za Graničar Impek Aleksandar Marković, golman Aleksandar Nenadović je igrao na ovom susretu, a ovo je gol za 1-0. Vučina Baošić je bio strelac u prvom minutu, sjajna akcija Graničara. Žarko Sekulić za Dražena Rakovića i pogledajte na drugoj stativi, klasična akcija sa mini futbala, odlično se snašao Vučina Baošić. Da nastavim, Danilo Vukčević, još jedan golman na spisku Graničara, zatim Dražen Raković, Milan Jovićević, Miloš Vraneš, Mirko Drobnjak, Nebojša Kraljević je kapiten upravo u akciji sa brojem 10, Nikola Božović, još jedan golman, Ratko Medenica, Stefan Milić, Vladu Perović koji je branio na ovom susretu i pored toga što je u ekipi Graničara trojica golmana na spisku, ali zbog brojnih obaveza nisu mogli da se odazovu i da odigra ovaj meč. Vučina Baošić je strilac ovog prvog pogotka, Žarko Sekulić jedan od učesnika u akciji i Zoran Borišić je trener igrač za ekipu Graničara. Graničar u nešto oslabljenom sastavu, kao što možete da primijetite, kao što ste sami čuli, bez trojice golmana, a i sa samo jednom izmjenom, slična situacija ekipi Pangraf Stabila. Kažem, interesantan duel, traži se mjesto za play-off, po 24 ekipe u A i B grupi, da to još jednom pomenem, po 16 ide u play-off i žestoka je i jaka konkurencija u grupi A. Posljednje plasirana ekipa Rekreativo ima 9 bodova, a ekipa koja se nalazi na poziciji za play-off Flamingosi imaju 17, kao i FIDE Elektro koja se nalazi na 17. poziciji, tako da praktično u tri utakmice možete da dođete do pozicije koja donosi play-off. To naravno može se kaži za ekipu Rekreativa. 1-0 brzi gol, navodilo je to na činjenicu da bi ekipa Graničara mogla da ubilježi pobjedu na ovom susretu. Graničar koji je u dosadašnjem dijelu ligi igrao protiv Morfeja u prvom kolu 4-4. Sa Divom Šavnik igrao 2-2, sa Vlado Parni Valjak sa 7-3, izgubio od sportsko-rekreativnog, tačnije savladao sportsko-rekreativno društvo Bihor Bos Marketa sa čak 9-0. Igrao nerešeno protiv Bebe Solara 4-4, savladao Autodiler sa 5-1, a izgubio od Flamingosa sa 3-1. Ovo je gol za 1-1, jako lijepa akcija. Mir Kuskoković u 6. minutu, Bojanić golman je odigrao ovdje. Za Mugošu kapitena, spoljna
za Vulića. Vulić proturi loptu kroz noge Medenici, ovamo je ostao sam Uskoković koji nije mogao da promaši iz ove situacije. Rekoh, Graničar izgubio od Flamingosa sa 3-1, onda je izgubio od Panteona sa 6-1. Veliko iznenađenje su napravili pobjedom protiv Pljevalja 0-4, bilo je 3-2. Izgubili su od Zagorića sa 4-1. Aqua Bianca Veterani su bili bolji 6-1, Podgorica 2-0, bolja od Graničara, nerješeno protiv Feed Electro 2-2 i onda izgubljen susret protiv Sportskog rekreativnog društva Šavniko 4-1. Možemo slobodno reći da negdje od sredine ovog dijela sezone Graničar ne igra najbolje i tačnije možda ne postiže dobre rezultate. U svakom slučaju, od prošlog kola Graničar ispod te play-off zone i sada već u jednoj žestokoj borbi da se uđe u play-off. Što se tiče ekipe Pangraf Stabilo, oni su sa 4-1 u prvom kolu savladili Parni Valjak, u drugom kolu su izgubili 6-3 od Aerodroma, pa su izgubili od Bebe Solara sa 2-1, Autodiler ih je savladao sa 3-0, Flamingos su bili bolji od njih sa 5-1, Panteon je bio bolji od njih sa 4-1, Pljevlja 5-3, bolja od Pangraf Stabila, pa onda Sportsko društvo Zagorić 5-3. Praktično su upisali 7 poraza u nizu u tom trenutku, a ovo je gol za 2-1. Dražen Raković je bio strelac, igrao se 9. minut, videli ste ovdje loša koordinacija u defanzivi za ekipu Pangraf Stabila, bili su previše statični, udarac Raković od stative završio u golu. 7 poraza, rekao, za Pangraf Stabilo za redom, onda 2-2 protiv Aqua Bianca Veterana, izgubili su od Podgorice sa 5-1, nakon toga savladali ekipu Feed Electro sa 8-6, izgubili su od Dive Šavnik sa 3-0, ali onda 2 pobjede za redom što ih je vratilo u ovu borbu za play-off. Savladan Azral sa 4-3, onda su bili bolji sa 3-2 od sportsko-rekreativnog društva Bihor Bos Market. Eto, napravio sam malu retrospektivu rezultate ekipe Pangraf Stabilo, koja se pokazala kao izuzetno čvrst protivnik za Graničar Impak na ovom susretu. Jako su neugodni, nekoliko igrača, praktično dvometraša. Tu prije svega mislim na Mišurovića koji ima ovdje loptu sa brojem 8. Ovdje je probao da odigra dupli pas sa Čabarkapom. Zatim je tu Barek Tarević, također izuzetno visok igrač sa brojem 4 koji odradi odličan posao u defanzivi. Ovdje je odigrao pas sa Čabarkapom. I tu igrač koji je postigao gol, Uskoković, vidjeli ste i kakva je to gromada od momka na terenu. U svakom slučaju ovdje Nenadović gubi loptu, Vulić, pa Čabarkapa, njegov odličan udarac Pangraf Stabilo, dolazi do izjednačenja u ovom trenutku. Strelac je bio Luka Čabarkapa u 12. minutu, Nenadović je ovdje izgubio loptu, inače igrač Koma. Njegov propust ovdje, a Čabarkapa je sve to lijepo iskoristio i ovo je bio gol sjajan za 2-2. Medenica pokušava ovdje, ali dobar i Čabarkapa, onda je Kraljević pokušao efektno petom, nije uspio da napravi dobru koordinaciju pokreta u ovoj situaciji, a ovdje faul Mišurovića nad Rakovićem. Inače, ovaj meč je prošao jednoj, rekao bih, perfektnoj fair play atmosferi. Ovdje udarac Nenadovića, brani Bojanić, bit će korner za Graničar Impek. Igralo se, što se kaže, bez faula. Još jedan pokušaj izuzetno agilnog Čabarkape. Ostaje 2-2. Ekipa Graničara tražila je rješenje sa golmanom igračem u polju. Pokušao je golman ovdje. Udarac nije bio najbolji, tako da je ostalo 2-2. Lopta kod Medenice. Medenica pas za Nenadovića. Onda lopta za Kraljevića koji se ovdje žestoko borio sa Mišurovićem. Aut za Graničar Impek. Sudije ovog meča bile su Ljumović i Arčon. Opet pokušaj organizacije napada za Graničar koji imao veći posjed lopte.
Ovdje je prilika za Vulića, ali Sekulić dobro interveniše. Tako da ostaje 2-2. Bez pravog rešenja. Ovdje je još jedan pokušaj Uskokovića na drugoj stativi. Nakon auta, bez rešenja u igri graničara. Za sada, iako je sa posjedom opte ova ekipa dominantna na ovom susretu, Pangraf se odlučio za kontranapad i ovdje gol. Kraljević je strijelac. Igrao se 17. minut. Poslednja vrijedna pažnja akcija u prvom poluvremenu. Medenica odigrao za Kraljevića. Kraljević kroz noge Mišurović, onda lopta kroz noge Bojaniću, koji je bio u ovom trenutku bez prave orijentacije. Kuda će lopta da prođe? Iznenadila ga i reakcija njegovog saigrača. Prošla je lopta kroz noge, tako da graničar vodi 3-2. Interesantan susret, dosta golova. Praktično i jedni i drugi su iskoristili sve veće šanse. Možda je čak i pao gol više nego što bi trebalo u ovom meču. Interesantno da u ekipi Pangraf Stabila nema igrača koji se istakao sa golgeterskim učinkom. Praktično njihov najbolji strelac je Vladimir Radulović, koji je postigao 9 golova i on nije nastupio na ovom susretu. Ali su se i tekako snašli u dosadašnjem dijelu ovog meča. Postigli 2 gola sa druge strane. Nebojša Kraljević do sada 12 golova, uključujući i ovaj na ovom meču. A Vučina Baošić 7. Kažem, u prvom dijelu sezone za graničar su nastupili Dragi Željko Bošković, koji su bili uglavnom zaduženi za realizaciju. Ovdje je prilika još jedna za Uskokovića. Međutim, odbrana golmana graničara. E, ovdje gol za 3-3. Sjajno se snašao Barektarević nakon auta. Ostao sam u ovoj situaciji. Možda je golman graničar u ovoj prilici mogao i da odbrani ovaj udarac. U svakom slučaju, dvometraš Barektarević nakon auta za 2-2. I još smo blizu jednog preokreta na ovom susretu. Tačnije, graničar je svaki put poveo, a ekipa Pangraf Stabila je našla način da izjednači. Tako da je u ovom trenutku 3-3. Baošić i Petar Mugoša u duelu. Ovdje Mišurović pokušava, njegov udarac, nije stigao Mugoša da reaguje u ovoj situaciji. Sekulić je probao da pronađe Medenicu, nije to bilo najbolje. I onda intervencija Bojanića iz 2 puta, ali ukrotio je ovu loptu. Sada Nenadović pokušao je Uskoković, ali nije pronašao saigrača. Evo opet Nenadović, ima dobru lijevu nogu, nije pronašao Kraljevića. Sada prilika Medenica, njegov udarac, lopta neće pored Bojanića ovog puta. Vulić se dobro snašao. Izveo aut Vulić u ovoj situaciji, zamalo da prođe Mišurović. Očigledno da su ove aut pozicije jako dobra prilika za visoke, korpulentne momke iz Pangraf Stabila da dođu do gola i do šanse. Evo ovdje Nenadovića. Nenadović sa Kraljevićem. Nije to prošlo najbolje. Novi napad za graničar. Sekulić je probao tu. Odlično se snašao Uskoković. Mugoša. Mišurović vodi Pangraf Stabilo 4-3. Sjajan gol Nikole Mišurovića u 28. minutu. Ovdje Sekulić probao da odigra sa Kraljevićem i krenuo naprijed. Zastao, iskoristio to Mugoša. Nenadović nije pokrio Mišurovića, ni uspio da ispravi grešku saigrača i ostalo je sve da Mišurović pogodi gol, što je uradio. Sjajna realizacija za 3-4. Međutim, 4-4 na drugoj strani. Kraljević 29. minut, samo minut kasnije, graničar Impek dolazi do izjednačenja. Nenadović je odigrao sjajan ovdje pas. Pogledajte kako je ovdje lijepo prošla ta lopta do Kraljevića, koji se jako dobro zagradio protiv Mišurovića. Sada Nenadović, njegov udarac, lopta je pogodila Uskokovića. Ostaje 4-4, ali jako, jako lijepo i plodno što se tiče golova. Nadmetanje
igrača Graničara i Pangraf Stabila. Ovdje je prilika za Vulića. Brani se nekako golman Graničara. Ostaje 4-4. Paska Nenadoviću nije bio možda najbolji. Nije bilo previše ovdje, rekao bih, dobre komunikacije između Perovića i Nenadovića. Ovdje pokušaj Uskokovića. Jure igrači Graničara da pokušaju da dođu do prednosti od 5-4. Ono što je interesantno da u posljednjih desetak minuta za njih nije nastupio Dražen Raković koji se požalio na povredu lože. Ovdje je bila velika šansa za Nenadovića. Ostaje 5-4. Time-out. Ostaje 4-4, izvinjavam se. Velika prilika je bila za 5-4. Time-out. Raković ne može da nastupi do kraja za Graničar, tako da ova ekipa bez izmjene do kraja susreta. Nenadović za Baošića. Jako interesantan pokušaj glavom. Pa Baošić za Nenadovića. Nije to prošlo. Evo Čabarka pa sa loptom. Pa Vulić. Vulić ima Mišurovića. Na drugoj strani ima i Uskokovića. Nije prošao taj pas. I to dodavanje. Vidimo sada Mišurović sa loptom. Za malo lopta da prođe do Barektarevića. Ostaje 4-4. Da vidimo da li Graničar ili Pangraf Stabilo mogu do pobjede ovdje. Medenica sa loptom. Nenadović. Pa za Kraljevića brani Bojanić. Odlična intervencija golmana Bojanića. U pravo vrijeme, ovdje je sjajan Barektarević, izbacio Sekulić iz igre. Barektarević, Mišurović, fenomenalan gol. 4-5, igrao se 37. minut, velika šansa. I sjajna akcija, Pangraf Stabila, pogledajte ovdje kako je lijepo sve to uradio Barektarević protiv Sekulića. Povukao loptu, 3-2. Medenica je izašao na Barektarevića, sjajan udarac Mišurovića, 5-4 za Pangraf Stabil. Ovdje Čabarka pa pokušava i pogodio je prečku. Da vidimo šta će ekipa Graničar uraditi sa igračem više, tačnije golmanom u polju. Nenadović nije dobar udarac lijevom, ostaje 5-4 za Pangraf Stabilo, naravno. Čabarka pa i Vulić. Vulić sa loptom. Njegov pokušaj da pronađe saigrača nije bio najbolji. Da vidimo sada. Medenica pokušava na silu, rekao bih, do Kraljevića. Za malo gol na drugoj strani. Obzirom da je golman bio van svoje prirodne pozicije. Sekulić. I on je probao ovdje. Čabarka pa za malo da postigne gol na ovaj način. Još jedna prilika da Graničar napravi novi napad. Nenadoviću bježi lopta. Možda i taj pas nije bio najbolji. U svakom slučaju, vrijeme ide, a ekipa Pangraf Stabila ima prednost od 5-4. Novi aut, lopta je do Sekulića. Odmah pritisak Petra Mugoše. Lopta za Vučinu Baošića. Vulić je dobar. Nenadović ubježi lopte još jednom. Nisu imali previše posla. Sigurno Ljumović i Jarčon. Mislim da ukupno nije bilo 4 faula na utakmici. Vučina Baošić sa loptom. Medenica. Pokušaj se pronađe Kraljević. Nije prošlo. Opet Medenica za Nenadovića. Teško je to mogao Nenadović da pogodi u stilu Alana Shearera. Da vidimo sada je Bojanić probao da postigne gol. Nije uspio. Sada vidimo Sekulić preko gola. Graničar Impact, Pangraf Stabilo, 4-5. Posljednji trenuci susreta definitivno. I za kraj smo ostavili riječi aktera Ratka Medenice i Mirka Uskokovića. Zaslužena pobjeda za Pangraf Stabilo i produžena borba za njih i za play-off. Čestitam, znači, ekipa Pangrafa, dobra utakmica, tvrdo, znači, primili smo mi par grešaka, smo napravili, primili smo 2-3 gola, dali smo isto, ali smo oni uspjeli za kraju da prelome i da pobijedi su. Znači,
dobra utakmica. Mi smo igrali bez zadnjih 10 minuta, bez povrijeđenog Rakovića, znači što je isto dosta uticalo, bez izmjene. Igrali smo danas bez Gomana Božovića, što se odrazilo na našu igru, ali mislim da smo mogli bolje, da nije se zadovoljno našom igrom potpunosti. Probat ćemo do kraja još ovo što je ostalo kola da probamo da uđemo u play-off, ali dosta teško ove godine. Nešto zatajili smo u realizaciji, odbrana loša igra, tako da sve u svom ova sezona je dosta loša. Od početka je bilo neizvjesno, mi smo zasluženo osvojili ova tri boda i naš cilj da se plasira među najboljih 16 ekipa u našoj grupi i ostalo je se stvar loterije i nismo imali mnogo sreće, mislim da se sad to vraća, ovo nam je treća pobjeda za redom i nadam se da ćemo taj niz nastaviti, taj uspješan niz. Slijedi retrospektiva rezultata u grupama A i B. Fide Elektro izgubila od Kolašina sa 3-2. Iako su Saša Medenica u 15. i Denis Tuzović u 23. minutu bili strelci za ekipu Fide Elektro, Kolašinci su došli do izuzetno važna tri boda. Predrag Golubović bio je strelac u 8. minutu, Vojislav Peković u 16. Isti igrač dobio je crveni karton u 32. minutu, ali interesantno da su sa fudbalerom manje u polju Kolašinci došli do konačnih 3-2 i to uz pomoć sjajnog Milana Meštara koji je bio strelac u 33. minutu. Aerodrom Podgorica, Azral Inženjering 3-4. Za aerodrom strijelac Savo Barović u 10. minutu, Jovan Martinović u 31. minutu, a Miloš Vujačić bio je strijelac autogola u 39. minutu. Na drugoj strani za Azral, koji je uspio da savlada ekipu aerodroma, iako su gubili sa 1-0, strijelci Filip Darmanović u 13. minutu, Danilo Vuleković je pogodio mrežu aerodroma u 21. minutu, Milentije Darmanović u 25. a Miloš Vujačić, minut prije nego što je postigao autogol, postigao je i gol za ekipu Azral Inženjering. Fudbalski klub Podgorica i Elektroprivreda Crne Gore Podgorica igrali su neriješeno 2-2. Bracan Popović bio je dvostruki strijelac za Elektroprivredu Podgorica, pogodio je u 4. minutu, izjednačio je Tomović u 11. minutu, Popović u 12. minutu opet donio prednost za Elektroprivredu Crne Gore Podgorica, međutim konačnih 2-2 postavio je Dejan Kraljević, izuzetni ljevak u 32. minutu. Sportsko rekreativno društvo Šavnik savladalo Flamingose sa 4-2. Marko Aleksić je bio strelac gola u 12. minutu, Milivoje Dondić dodao je dva pogodke tu u 23. i 26. minutu, a Nasir Hot bio je strelac u 34. minutu. Flamingosi su pokušavali da naprave što bolji otpor, uspjeli su da postignu samo dva gola, što je bilo nedovoljno za makar jedan bod. Slobodan Božović je dao gol u 33. minutu, a Stefan Lakić je dodao još jedan u 35. minutu. Parni Valjak nastavlja da melje svoje rivale, ovog puta stradao je autodiler i to rezultatom 7-3. Raspucan u ovom kolu Vojin Šćepanović koji je bio strelac čak 4 gola. Prvi gol postigao je u 1. minutu, drugi u 31., treći u 38., a posljednji u 40. minutu. Nemanja Ljumović nastavlja da rašeta rivalske mreže, opet dva gola za njega, bio je strelac u pravo vrijeme za svoju ekipu u pretposljednjem minutu prvog poluvremena 19. i pretposljednjem minutu utakmice u 39. minutu. Tomislav Turanjanin bio je strelac u 23. minutu za Parni Valjak. Za autodiler koji je na ovom meču čak vodio rezultatom 3-1 pa izgubio 7-3, strijelci su bili Pavle Šćekić u 7. i 9. minutu i Miloš Vidić u 12. minutu. Kafe klub Morfej izgubio od Panteona sa 3-2, interesantno obzirom da su vodili sa 2-0, strijelci su bili Dražen Milić u 10. minutu i Predrag Janković u 16. minutu, međutim onda potpuni preokret, Marko Ljumić je postigao gol u sopstvenu mrežu u 17. minutu, Andrija Planko je pogodio u 35. minutu, a interesantno da je Dražen Milić dao autogol u 39. minutu, eto praktično Kafe klub Morfej postigao 4 gola, a na kraju izgubio sa 3-2. Bebe Solar je savladao Bihor Bos Markete sa 6-4. Sjajna partija Nikole Pavkovića koji je postizao golove u posljednjim minutima prvog poluvremena. Interesantno da se Pavković upisao u 16., 17., 18. i 20. minutu. Eto,
falio mu je taj 19. minut da ovo bude apsolutno fenomenalan niz golova za Nikolu Pavkovića. Balša Bogićević je pogodio u 27. minutu, a Boris Šofranac u 32. minutu. Vihor Bosmarketi pružili su dobar otpor, Saša Rakočević je došao do hat-trika, strilac 3 gola u 4., 20. i 35. minutu, Elvis Muratović dodao 1 u 9. minutu. Ipak na kraju, da ponovimo, BB Solar, Bihor Bos Marketi 6-4. Aqua Bianca veterani razbili su parking servis, bilo je 10-1, Zdravko Đoković raspucan, definitivno u ovom kolu 4 gola za njega. Strelac je bio u 10., 12., 23. i 37. minutu. Zoran Knežević je još jednom pokazao da zna i te kako da zatrese rivalsku mrežu, opet 3 gola za njega, 13., 26. i 35. minut. Dragiša Mijović bio je strelac u 20. i 22. minutu, a bivši crnogorski reprezentativac Miodrag Đudović u 38. minutu. Jedini gol za parking servis postigao je Buto Krkanović u 21. minutu. Gledali ste ovaj susret, nadam se, u toku ove emisije, Graničar Impact, Pangraf Stabilo 4-5, ja ću ponoviti strijelce, Vučina Baošić 1. minut, Dražen Raković 9. minut, a Nebojša Kraljević u 17. i 29. minutu za Graničar Impact. Za Pangraf Stabilo, Mirko Uskoković 6. minut, Luka Čabarkapa 12. minut, Marko Barektarević u 22. minutu i meč winner Nikola Mišurović, koji je postigao golove u 28. i ovaj odlučujući u 37. minutu. Diva Šavnik savladala stari aerodrom sa 4-2, dva gola je postigao Dragan Smolović u 4. i 28. minutu, Bojan Jakić je dao gol u 18. minutu, a Radojica Pićurić u 21. Velikih 3-0 je već bilo u prvom poluvremenu za Divu, stari aerodrom uspio da se vrati golom Darka Đukića, na kraju je postigao gol Jedis Jasević, ali to definitivno nije bilo dovoljno da oni osvoje makar jedan bod na ovom meču. Sportsko društvo Zagorić savladalo Rekreativo sa 6-1, Željko Adžić je bio strelac 2 gola u 13. i 38. minutu, a upisali su se po jednom Andrej Milačić u 14., Slobodan Drobnjak u 20., Bojan Bešović u 24. i Branko Mijović u 32. minutu. Damjan Bojanić bio je jedini strelac za ekipu Rekreativa na ovom susretu. Sada pregled tabela u ovom kolu. Treba reći da je jedan duel odložen, to je duel između ekipa Sportskog bratstva Sabornog hrama i ekipe Pljevlja 04 iz objektivnih okolnosti, tako da će se ovaj meč odigrati u četvrtak od 21 sat. Kažem, tabele, FK Podgorica 15 odigranih mečeva, 11 pobjeda, 4 remija i za njih velikih 37 bodova. Interesantno da Sportsko bratstvo Sabornog hrama, ukoliko dođe do pobjede, može preuzeti lidersku poziciju u grupi A. Sportsko rekreativno društvo je sakupilo takođe 35 bodova. Aqua Bianca veterani imaju 31, Pljevlje 04 su sakupili 30 bodova, a i oni takođe mogu da se uključu u tu borbu, čak i da uđu među prve tri ekipe do kraja, možda čak i da zauzmu neku bolju poziciju. Sportsko društvo Zagorić 26 bodova, koliko ima i ekipa Parnog Valjka. 24 boda za ekipu BB Solar, Panteon ima 22 boda, isti broj bodova sakupili su Azral i Kolašin. Klub mini futbala Diva Šavnik u dosadašnjem dijelu šampionata 21 bod. Jako interesantna je borba za play-off, zato obratite dobro pažnju na drugi dio tabele. Aerodrom Podgorica ima 20 bodova i nalazi se sada na trenutno stabilnom 13. mjestu. Međutim, 14. i 15. plasirana ekipa Elektroprivreda Crne Gore Podgorica i Kafe klub Morfej, oni su sakupili po 18 bodova. Na posljednjem mjestu koje vodi trenutno u play-off je ekipa Flamingosa. Oni su sakupili 17 bodova. Isti broj bodova, nešto lošiju gola razliku ima ekipa Fida Elektro. 17 bodova, znači i za Flamingose koji su 16 i za Fida Elektro koji su 17. Graničar Impact ostaje na 16 bodova. Pangraf Stabilo se pridružio njima na 16 bodova.
Stari aerodrom je sakupio 15 bodova koliko ima i parking servis. Znači ovo su sve ekipe koje apsolutno mogu da završe u play-offu, jer vidite sami od aerodroma koji je 13. sa 20, pa do parking servisa koji je 21. sa 15, praktično samo 5 bodova razlike u 8 mjesta. Autodiler ima 10 bodova koliko i sportsko rekreativno društvo Bihor Boss Marketi, a 9 bodova sakupio je Rekreativ. Nikola Paković postigao 4 gola u ovom kolu i trenutno je prvi strelac grupe A sa 24 pogotka, on dolazi iz ekipe BB Solar. Milan Meštar ima 22 gola, klub mini fudbala Kolašin, 18 golova Zoran Knežević, Jakov Bjanka Veterani, 16 Danilo Vuleković, klub mini fudbala Azral, 15 golova Marko Ljumović, Kafe klub Morfej, 14 golova Buto Krkanović, Parking Servis, 13 golova Nebojša Kraljević, Graničar Impek i Saša Ćurić, Sportsko bratstvo Sabornog hrama, kao i Dejan Kraljević, FK Podgorica i Saša Rakočević, Sportsko rekreativno društvo Bihor Boss Marketi. Sada prelazimo na grupu B i pregled rezultata iz ove grupe. Mil Pop 3 Princa 2-6. Radomir Obrenić postigao autogol u 11. minutu, a Nemanja Vešović bio strelac u 15. minutu za ekipu Mil Pop. Za 3 Princa Rade Drobnjak 2 puta, 16. i 35. minut, Radomir Obrenić 17. i 24. minut. Upisali su se još i Vladan Svrkota 21. minut i Peđa Šljukić 29. minut. Eurozoki savladao Tološe sa 3-0, Marko Burzanović 2 gola, 3. 38. minut, Dragan Radinović gol u 30. minutu, ubjedljiva pobjeda. Nismo navikli da Tološani ne postignu gol u ovom šampionatu, tako da triumf Eurozoksa u ovom slučaju još i bolji i ubjedljiviji. Dadeks je savladao Gradski pub sa 13-0. Ovaj meč je bio interesantan, obzirom da je ekipa Gradskog puba nastupila sa samo 4 igrača u polju i sa golmanom. To je ekipa Dadeksa i tekako znala da iskoristi. U ostalom, tu ima i nekoliko velikih majstora upravo igre 4+1, koji su na mini futbalu se i tekako dokazali. Veliki broj strilaca, ja ću samo onako taksativno pomenuti: Deni Lopičić 6. i 22. minut, Andrija Radojičić 3 gola 7. 38. i 40. minut, Vasel Ljajčaj 8. i 39. minut, Radovan Marković 10. i 19. i 37. minut, Željko Tomić 13. minut i Danilo Vuković 15. i 31. minut. Globe Travel i Outsideri igrali su nerješeno 1-1, Ređo Mulić je bio strelac u 8. minutu za Globe Travel, a Goran Kartalović u 24. minutu za ekipu Outsider. Duel između Kole Trans i Kliničkog centra, registrovani službeni rezultatom 3-0 za ekipu Kole Trans, a obzirom da ekipa Kliničkog centra nije javila na vrijeme organizatoru da ne može da sakupi određeni broj igrača koji bi bio dovoljan da se odigra ovaj je susret, nažalost eto prvi, rekao bih, službeni rezultat u ovoj sezoni. Kole Trans koji upisuje nova 3 boda na ovaj način. Dadi Autotrend je izgubio iznenađujuće od mini fudbal kluba Sporting sa 2-1. Aleksandar Leković u 11. minutu i Miloš Brnović u 20. minutu riješili su ovaj meč za Sporting, a Danko Adžić je unio rezultatsku neizvjesnost autogolom u 26. minutu, međutim ostao je rezultat taj na snazi do kraja i Sporting upisao 3 izuzetno vrijedna boda. Broker Inns MT Bobi 1-2, raspucani braća Bošković, Drago i Željko, postigli su golove u 19. i 25. minutu. Ivan Milutinović je samo postavio konačan rezultat za ekipu Broker Innsa, veliki triumf za MT Bobi. Savić Gradnje i Paklena Pomoranđa odigrali su Paklenu dobar meč, na kraju konačnih 5-5 govori o tome koliko su bili raspucani, odnosno više razmišljali o napadu nego o odbrani. Saša Drobnjak je bio strelac 2 gola za Savić Gradnju u 7. i 27. minutu, Milan Lakčević je dodao gol u 19. minutu, a Miloš Kostić u 37. i 39. minutu strelac za Savić Gradnju. Vladimir Bojanić u 2. minutu, Nikola Radunović u 6. i 26. minutu i Goran Matanović u 21. i 33. minutu postizali su golove za Paklenu Pomoranđu i tako pokazali da i tekako znaju da igraju fudbal, za razliku od onog meča protiv Kliničkog centra kada su se upisali tek u posljednjem minutu susreta. Patras i ProLink igrali su neriješeno 1-1. Interesantan duel, interesantan i rezultat, vidjet ćemo to zbog tabele u nastavku.
Bogoljub Zejak je bio strelac u drugom minutu za Patras, a Radojica Prelević je postigao gol u 31. minutu za konačnih 1-1, nerješeno i po bod, ne znam da li mršav ili veliki, vidjet ćemo do kraja kako će se razvijeti situacije za obje ekipe. Vodomet je savladao očekivano Šoni Transport sa 5-1, možda ne baš očekivano ubjedljivo, ali ekipa Vodomonta je lider u grupi B. Vidjet ćete kasnije kako to izgleda na tabeli. Ivan Tomašević strelac u 3. i 32. minutu, Miloš Miličković u 11. minutu, Nikola Ulićević strelac u 33. minutu, a Željko Božić u 39. minutu. Jedin gol za Šoni Transport postigao je Miško Stanić u 30. minutu. GK Vart odigrao je dobar meč protiv Spartan Delta Investa, na kraju 6-4, raspucani jedni i drugi, ali GK Vart za nijansu bolji, možda i ozbiljniji u ovom susretu. Aleksandar Mitrović u 4. minutu, Filip Tomašević 2 gola, 8. i 24. minut, Davor Ćupić strelac 14. minut, Đorđe Stojanović 32. minut i Milan Vukčević 37. minut. Za Spartan Delta Invest Luka Vlaković 18. i 38. Savo Vukadinović 28. i Radovan Đurđević 33. minut. I za kraj Pivara Nikšić savladala amaterski klub mini fudbala Jacks sa 1-0. Jedini pogodak na ovom susretu postigao je Radivoje Mijović u 38. minutu. Eto, nemamo konačno Spasoja Đurkovića u listi strijelaca za Pivaru. Sada tabela je jako interesantno zbog onog nerješenog ishoda Patrasa. Vodomont je otišao predaleko u ovom trenutku. Ima utakmicu viška, možemo slobodno da kažemo, oni su sakupili 38 bodova nakon 15 kola i sada može se reći su najozbiljniji kandidat za lidersku poziciju nakon regularnog dijela sezone. Patras i Dadi Autotrend imaju po 34 boda, interesantno, po nerješen ishod i za jedne i za druge u ovom kolu. Klinički centar je upisao 32 boda do sada, a oni su mogli možda čak i na 35 da su savladali Kole Trans, ali kažem, imali su tu situaciju da veliki broj igrača jednostavno na ovom susretu nije mogao da nastupi za njih i službenim rezultatom je razriješena ta dilema ko će osvojiti 3 boda. Dadek Smasljan je 31 bod, Kole Trans 29, Prolink je upisao 28 bodova, Brokerins 27 kao i mini futbol klub Sporting. 26 bodova za Šoni Transport, 25 za Eurozox, a Globe Travel G14 ima 23 boda. Mnogo je ovdje jasnija situacija što se tiče play-offa. Čini se da su play-off u ovom trenutku i Savić Gradnje i Pivara Nikšić, obje ekipe iz Nikšića. Savić Gradnje 22 boda, Pivara Nikšić 21. MT Bobi također ima 21 bod. Zašto to govorim? Zato što Tološi na 16. poziciji imaju 18 bodova, a ekipa ispod njih, amaterski klub mini futbala 3 Princi, ima 15 bodova. Tako da praktično treba im dvije pobjede uz dva kiksa, Pivaraca i Bobija, da bi nešto napravili više. Naravno, ukoliko isključimo tu da Tološani neće dobijati u narednim kolima. Paklan Pomoranđ ima 14 bodova, Jacks imaju 12, Spartan Delta Invest ima 11 bodova, koliko i GK Vart, klub mini futbala Outsider ima 8, koliko i Mil Pop, i na samom dnu ekipa Gradskog Paba koja je sakupila 3 boda i primila 97 pogodaka. Što se tiče strijelaca u grupi B, Goran Drobnjak ima 31 gol u sastavu Kliničkog centra, 30 golova za Marka Škaru iz Dadi Autotrenda, 29 ima Saša Vukčević, Čoni Transport, 27 Marko Radulović, ProLink. Interesantno, niko od njih nije postigao gol u ovom kolu. Dragan Jakovljević 21 gol za Savić Gradnju, 19 ima Darko Alibabić iz Dadi Autotrenda, Milan Lakčević 19 Savić Gradnje, Miloš Brnović također 19 Sportinga, 18 ima Emir Đokaj iz Globe Travela G14 i 17 Brano Stijepović iz Šoni Transporta. Za kraj emisije, naravno, raspored utakmice za 16. kola, mi se opet gledamo narednog četvrtka.